Što se tiče opisa Jeđuđa i Međuđa, njihovog izgleda, navode se brojni hadisi. Međutim, malo je vjerodostojnih hadisa, odnosno tih opisa koji nam govore o Jeđuđu i Međuđu, da se mogu prihvatiti. U hadisu koga bilježi Imam Ahmed, Taberani i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, navode se neki opisi Jeđuđa i Međuđa. U njemu Allahov poslanik, alejhi salatu ve selam, kaže: vi govorite innekum tekulune la adu velekum, vi govorite da nemate neprijatelja, innekum la tezalune tukatilune aduva, kaže, a vi ćete, kaže, u istinu uvijek ubijati svoje neprijatelje, hatta jahruđe je džuđu o međuđ, sve dok ne dođe je džuđ i međuđ, dok ne iziđu. Iradul vudžuh, evo ovdje sad njihovi su opisi počinju, iradul vudžuh, koji će imati široka lica, sigarul ujun, a imat će male oči, suhbun, suhbun znači da će biti crvenkasto žute boje, znači kosa, njihova kosa će biti crvenkasto žute boje, min kuli hadebin jensilun, dolazit će sa svih strana gnilje kao mravi, uđuhuhum el međanul mutraka, a njihova lica izgledaju kao oklopi koji su izudarani čekićima, pa su postali ravni, znači nisu oblog oblika. Ovo je opis Jeđuđa i Međuđa koji se spominje u vjerodostojnom hadisu. Sve mimo toga od njihovih opisa došlo je u slabim predanjima koja se ne mogu na ovome mjestu koristiti kao dokaz. Neka od tih predanja, znači slabih hadisa koji govore o Jeđuđu i Međuđu, su naredni. Spominje se u hadisima da je njihova visina 120 podlaktica u vis. No međutim, ovaj hadis nije vjerodostojan, a sa druge strane on se kosi sa ispravnim hadisom koga bilježi Imam Muslim, da je Allah Dželešanu stvorio Adem a.s. visokog 60 podlaktica ka nebu. I do dana današnjeg ljudi se uvijek smanjuju. Znači nije moguće da je Đuđi Međuđ da su bili ovaj duplo veći od Adema a.s. Navodi se od Ibnu Abbasa njegove riječi kod imama Hakima i drugi sa slabim lancem prenoslaca da je kazao: je Đuđi Međuđ su, kaže, visoki pedalj ili dva pedlja, a najviši od njih su tri pedlja. I kaže, oni su potomci Adema a.s. No međutim, ova predaja također nije vjerodostojna. U drugom hadisu koji je također slab se navodi da je Đuđ i Međuđ, da imaju svaki od njih, da ima dva velika uha, da jedno uho stavi poda se kao postelju, a drugim se prekrije. Kaže se također da svaki od njih kada umre da ga drugi pojedu. Navodi se da oni kada iziđu da će njihova kolona biti duga, da su prvi njihovi u Šamu, a zadnji u Harasanu. Znači ovdje se ukazuje da je njihov broj velik, međutim nema ništa što ukazuje tačno, znači, na njihov broj, osim predaje koju je zabilježio Imam Hakim u svome Mustedreku kao riječi Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa, da je kazao: uzvišeni Allah Dželešanu je, kaže, stvorio stvorenja i podijelio ih u 10 dijelova. 9 od tih dijelova učinio je meleke, a jedan od taj dio je učinio ostala stvorenja. Od toga jednog dijela ostali stvorenja, kaže se da je učinio 9 njegovih dijelova je Đuđ i Međuđ, a jedan dio, znači, učinio je ostale ljude. Međutim, postoji mogućnost da je ova predaja koju bilježi Imam Hakim, da je uzeta od Ehlul Kitabija, pa se ne može, znači, ona prihvatiti na ovome mjestu, a i nije sama precizna i ne precizira broj Jeđuđa i Međuđa. Također se navodi u slabim hadisima da je vidio Zulkarnejn i da je, kaže, visina jednog od njih kao visina
pola prosječnog čovjeka. Također se spominje da oni imaju na svojim prstima mjesto noktiju, da imaju kanđe i da su njihovi zubi kutnjaci kao zubi divnih zvijeri. Navodi se također da imaju žvalje kao što imaju deve, da je na njihovim tijelima toliko kose vune da ih prekriva, da svaki od njih zna kada će umrijeti. U nekim se hadisima navodi da su, ili to je zaključak koji izvode islamski učenjaci neki, da su Turci njihovi potomci i da su oni dio Jeđuđa i Međuđa. Kaže se da su Turci izišli jednoga dana u lov, ili jedna skupina, jeli, Jeđuđa i Međuđa izišla u lov, pa je došao Zulkarnein i zagradio Jeđuđ i Međuđ, pa kada su se oni vratili, nisu mogli ući, pa su od njih nastali Turci. No međutim, kažemo, ovo mišljenje nije osnovano. Dio islamskih učenjaka smatra da su to Kinezi, da su Kinezi Jeđuđ i Međuđ, no međutim, ovo mišljenje nije jako, jer zaključujemo iz spoljašnjeg značenja Kur'ana i hadisa da oni žive iza nekakve brane i da je pokušavaju svaki dan prokopati, da iziđu napolje i tako dalje, dok vidimo Kineze da se oni slobodno kretaju, jeli, po cijeloj zemlji i da nisu iza brane. A i sami opis Jeđuđa i Međuđa koji je došao ne poklapa se sa izgledom, jeli, današnjih Kineza. I zato nije ispravno, jeli, kazati da se to odnosi na njih. Ovo je ono, znači, što se navodi u predanja u pogledu Jeđuđa i Međuđa, od njihovih opisa i tako dalje. I ovdje je, znači, najpreće, kao što smo spomenuli na početku, zadržati se na vjerodostojnim hadisima i ne izlaziti mimo toga. Jer čovjek ne može znati o ovim stvarima ništa nego ono o čemu nas je obavijestio Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas sačuva fitneta onih javnih i onih skrivenih, da nas pouči našoj vjeri, da sjedini naša srca, naročito u ovim danima, danima fitneta i smutnji i nereda, da nam učini najboljim naša zadnja djela, da nas usmrti na la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i da nas spoji u džennetu sa našim poslanikom Muhammedom alaihi salatu wasalam i njegovim ashabima. Sallallahu ala sayyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khaira. ماذا دهاك طيب عيشك في الحزن تشري العين وتمتقي صهو الصعب ماذا عليك إذا غدوت بلا وطن ونعم تراد العيش في ظل الشباب ماذا دهاك طيب عيشك في الحزن وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Mi ćemo govoriti o Isau a.s. sa aspekta njegovog ponovog povratka i dolaska na zemlju.
القدس تصرخ تستغيث كيف اسمعي والجنب مني بات يجف مضجعي فالموت خير إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Cijenjena moja braćo, uistinu je uzvišeni Allah Dželešanuhu odlikovao jedne ljude na drugima. Odlikovao je Allah Dželešanuhu jedne poslanike na drugima. Odlikovao je svoje poslanike između vjerovjesnika, a između tih poslanika odlikovao je ulul azmi min ar-rusul. Znači, i dao je jednima od njih stepene koje nisu dobili drugi. Jedan od tih poslanika jeste Isa alejhisselam. Isa alejhisselam, Allahov poslanik i vjerovjesnik koji je poslan Benu Israilu, tom narodu koji je najviše nepravde učinio na ovoj zemlji. Nakon što su prema njemu nepravedni bili, uzvišeni Allah Dželešanuhu je uzdignuo svoga ovoga časnog poslanika i vjerovjesnika k sebi i time ih iskušao. Mi ćemo govoriti o Isau alejhisselam sa aspekta njegovog ponovog povratka i dolaska na zemlju. Nećemo se znači doticati onoga što se desilo u vrijeme Isa alejhisselam i fitneti koji su tada nastupili i kako su oni pokušali da ga ubiju i tako dalje, i nećemo se znači doticati akaida i vjerovanja i ubjeđenja kršćana u pogledu Isa alejhisselam, nego ćemo govoriti o njegovom ponovom dolasku na zemlju. Dolazak Isa alejhisselam i njegov povratak ponovni na zemlju, to je akaid i ubjeđenje ehlusunnetskih pravnih i akaidskih usmjerenja. Svi se slažu da će se Isa alejhisselam ponovo vratiti, jer na njegov povratak aludiraju Kur'an i vjerodostojni hadisi Allahovog poslanika alejhisselatu vesselam. Kaže Allah dželešanu: "Wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi." Kaže, nema ni jednoga pripadnika Kitabije ili kršćanina i židova, a kaže da neće povjerovati illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, a da neće povjerovati u njega prije njegove smrti. O jevme al qiyameti yakunu alejhim šehida, a na sudnjem danu on će biti nad njima svjedok. Ovdje je došlo u ovome ajetu, u ovoj se suri govori, jeli, u ovim ajetima se govori o Isau alejhisselam, pa je nakon toga došao ovaj ajet koji kaže da nema ni jednog sledbenika knjige kršćana i židova, a da neće povjerovati u njega nakon, znači prije, jeli, njegove smrti. Prije čije smrti?
إلا ليؤمنن به قبل موته. أوه هي ها أوه نكوغا سوو براتشا رازي شو سوو دي مفتسلي nisu znači složni svi da se to odnosi na Isa alejhiselam. Jedni kažu da se to odnosi na poslanika Muhameda alejhiselam. I ova postavka i ovo mišljenje i ovaj stav nema sigurno svoje mjesto, jer se vidi da oni nisu svi povjerovali nakon, odnosno prije poslanika alejhiselam smrti. Najispravnije je da se ovo odnosi na Isa alejhiselam. Nema ni jednog kršćana niti židova koji nakon što dođe Isa alejhiselam da neće povjerovati u njega. Svi će biti tada jeli vjernici. I ovaj ajet nije kategorički dokaz, nije jasan budući da nije spomenuto ime, ali se iz njega može razumjeti da se to odnosi na Isa alejhiselam budući da kontekst ovih ajeta jeli, govori o ovome Allahovom poslaniku. U drugom ajetu kaže Allah dželešanuhu walemma duriba ibnu medjeme mesela, kaže, a kada je naveden ibnu medjem, jeli to je Isa ibnu medjem, kada je naveden kao primjer i tako dalje, govori se znači u tim ajetima o Isau alejhiselam i onda kaže Allah dželešanu wa innahu la'ilmun lisaati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim, kaže wa innahu la'ilmun lisaa, kaže i on je u istinu, to jeste Isa alejhiselam, la'ilmun, to je jedno učenje, a po drugom kirajetu se kaže la'alamun, a alam u arapskom jeziku znači znak ili simbol. Kaže, u istinu je znači povratak Isa alejhiselam simbol sudnjega dana. Simbol je li da će nastupiti, odnosno predznak je li od predznaka sudnjega dana. Pa nemojte znači u tom pogledu onda govoriti, je li, nemojte ga poricati. Nemojte negirati dolazak sudnjega dana. I to je u istinu pravi put. Znači, aludiraju Kur'an i Sunnet i konsensus islamskih učenjaka ehlu sunneta wal džemata o ponovnom dolasku Isa alejhiselam. I u tome nema razilaženja među njima. Hadisi koji govore o dolasku Isa alejhiselam su brojni. Nalaze se u najvjerodostojnijim hadiskim zbirkama. Kod Buharije i kod Muslima. I nije tačno i nije ispravno kazati da kod Buharije nema hadisa o dolasku Isa alejhiselam. Imaju najmanje dva hadisa, a možda ih ima i više. A u sunenima, u meađimima i musnedima se nalazi bezbroj takvih predanja ili koja ukazuju. Bilo da se radi o vjerodostojnim ili nevjerodostojnim. U hadisu Nevasa ibn Samana, podužem hadisu, se kaže pa će se spustiti Isa alejhiselam, sići će znači sa nebesa, kod bijele jedne munare u istočnom dijelu grada Dimaška, glavnog dijela jeli, današnje Sirije. A kada siđe, bit će obučen u dvodijelnu odjeću koja će biti obojana žute boje, prefarbana znači. A stavit će svoja dva dlana na krila od meleka. I tako će sići. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ome hadisu koga je zabilježio ima Muslim u svome sahihu. Kaže kad obori svoju glavu na dole, kaže sa njegove glave će silaziti kao da će, kao voda da kapa, jel? A kada je digne, kaže, isto će tako kapati voda, no međutim, u obliku, jeli, bisera. Kao da su to veliki, jeli, biseri koji silaze, ili koji kapaju, jeli, sa njegove glave. U jednom se hadisu navodi da je Isa alejhiselam čovjek srednjeg rasta. Srednje visine, znači. Da je crvenkasto blijede boje, da će biti obučen u ovakvu odjeću, kaže kada spusti svoju glavu, kaže kapaće voda sa njegove glave kao rosa, ali kaže neće mu glava biti vlažna i mokra. I ovaj hadis je zabilježio Ebu Daud, Ibn Hibban, Imam Ahmed, Abdurazak u svojom Mustanefu i vjerodostojno su ga ocijenili Hafiz Ibn Hajar i šejh Albani. Kaže se odalje ome hadisu, nema, kaže, nijednog nevjernika koji osjeti miris Isa alejhiselam, kaže da neće odmah umrijeti. Dok osjeti miris, odmah će umrijeti, iz toga momenta. A kaže, njegov miris doseže do krajnje tačke njegovog pogleda. I znači, koga god vidi u tom prečniku, on će da, jeli, umre od nevjernika. Potom će Isa alejhiselam tražiti Dejjala kada iziđe. Mi smo govorili da je Dejjal i govorili smo o njemu i njegovom dolasku
i neredu koji će on napraviti po zemlji. Deđal je bolest, kako kaže Ibn Kesir. I Allah Želešanu je poslao za tu bolest lijeka. Nema ni jedne bolesti da nema za nju lijeka. A lijek za Deđala je Isa a.s. On ga jedini može ubiti. Po Allahom kaderu i njegovoj odredbi. Pa će tražiti Deđala i stići će ga kod Babu Luddin, kod jednog mjesta koji se zove Babu Ludd u Palestini. Pa će ga, tu će ga, jeli, ubiti. Potom će Isa a.s. doći do svijeta koje je Allah Želešanu sačuvao od fitneta Deđala. Navodi se u jednom hadisu da će doći Isa a.s. i da će uzeti koplje i probosti Deđala. No međutim, ovaj hadis je zabilježio imam Ahmed i Hakim i drugi sa slabim lancem prenosilaca, da će ga kopljem ubiti. Pa kaže, Isa a.s. će doći do toga naroda koje je Allah Želešanu sačuvao njegovih smutnji, pa će im pričati i govoriti im o njihovim stepenima u džennetu koje imaju kod Allaha Želešanu. I nakon toga Allah uzvišeni će objaviti svome poslaniku i vjerovjesniku Isa a.s. ja sam poslao robove svoje protiv kojih se ti ne možeš boriti. Poslao sam je Đuđ i Međuđ. Ne možeš se boriti protiv njih, pa se skloni sa vjernicima na jedni brdo Tura. Ovdje kada Isa a.s. bude izlazio, on će tražiti Deđala da ga ubije. Kaže se u hadisima koje između ostalih bilježi ima Muslim, da će ići za njim i da će se Deđal početi topiti, kao što se so topi u vodi. I kaže Isa, da ga pustim, on bi se kada je stali stopio. No međutim, stići će ga Isa, ali i sram, i ovaj, ubit će ga sa svojom rukom, pa će im pokazati njegovu krv. Pokazat će, znači, vjernicima njegovu krv. Kako će ga ubiti, tačno nije precizirano u hadisu, s tim što ima ovaj prethodni hadis koji je, u kojem ima mahana, čija je, znači, vjerodostojnost sporna, u njemu se ukazuje da će ga ubiti kopljem. Što nije isključeno, jel, da bude. I nakon toga Allah uzvišeni će objaviti svome poslaniku i vjerovjesniku Isa a.s. ja sam poslao robove svoje protiv kojih se ti ne možeš boriti. Poslao sam je Đuđ i Međuđ. Ne možeš se boriti protiv njih, pa se skloni sa vjernicima na jeli brdo Tura. Ovdje kada Isa a.s. bude izlazio, on će tražiti Deđala da ga ubije. Kaže se u hadisima koje između ostalih bilježi ima Muslim, da će ići za njim i da će se Deđal početi topiti, kao što se so topi u vodi. I kaže Isa, da ga pustim, on bi se kada je stali stopio. No međutim, stići će ga Isa a.s. i ovaj, ubit će ga sa svojom rukom, pa će im pokazati njegovu krv. Pokazat će, znači, vjernicima njegovu krv. Kako će ga ubiti, tačno nije precizirano u hadisu, s tim što ima ovaj prethodni hadis koji je, u kojem ima mahana, čija je, znači, vjerodostojnost sporna, u njemu se ukazuje da će ga ubiti kopljem. Što nije isključeno, jel, da bude. Nakon toga,
Ovdje kažemo zašto će ga ubiti Isa alejhi selam, zašto ga ne pusti da se istopi da umre. Možda bi svijet kazao kad bi vidjeli kako se on topi da je on nestao, da je on Bog, jer on je govorio da je uzvišeni Allah dželešanu taj silnik i zločinac, smatrao je sebe gospodare. Pa kaže, ako bi, jeli, kažu islamski učenjaci, kada bi ga Isa alejhi selam pustio da se tako istopi, onda bi možda svijet smatrao da je on Bog, pa se uzdigao u nebo, pa će on ponovo doći, kao što su smatrali za faraona. Zato se kaže, el jeumenu neđike bi bedenike li tekune limen halkake aje, danas ćemo te sačuvati mi tvoje tijelo, o faraonu se govori, da bi bio dokaz onima koji slijede nakon tebe, da ne bi kazali, ne, faraon, to se on uzdigao u nebo, on će opet doći, on se vrati, on je gospodar. Ne, ovdje hoće Allah da pokaže da je on obični jedan lažljivac, prokletnik koji je sebi pripisivao božanstvo, koje pripada samo Allahu Đelešanu. Kad ga ubije, kaže, pokazat će vjernicima njegovu krv, to će biti dokaz, jeli, da više nema deđala. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji je mutafekun alej, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, približilo se, kaže, vrijeme da siđe među vama i među vas Isa alejhi salam, pravedni sudija koji će suditi po pravdi, pa će slomiti krst i ubit će svinju i neće prihvatati džizije, onu koju, jeli, ehlul kitab, te kitabije treba da daju muslimanima u islamskoj državi, treba da im daju ono što muslimani danas daju u stvari njima. I kaže, neće se više ratovati, prestaće ratovati. I bit će, kaže, obilan imetak. U ta vremena, znači, bit će ljudi jako bogati, imat će puno, jeli, materije i dunjaluka. I kaže, tada će biti jedna sržda da se učini Allahu Dželešanu vrednija od dunjaluka i svega što je na dunjaluku. Što ukazuje možda da neće biti, tada možda u to prvo vrijeme, kada Isa alejhi selam bude svezio, da neće biti puno vjernika. Jer nakon toga će se popraviti stanje. Kaže nakon toga Ebu Hureyre radijallahu anhu, ikrau in ši'tum qawlallahi ta'ala, proučite, kaže, ako hoćete Allahove dželešanu riječi, wa in min ehlil kitabi illa le yu'minenne bihi qable meutihi, wa jevmel qiyameti yekunu alejhim šehida. Kaže, nema ni jednog sledbenika knjige, kitabije, da neće vjerovati, kaže, u njega prije njegove smrti, a kaže, nakon toga na sudnjem danu on će biti da njima, jeli, svjedok. Kaže se, braćo, da će se u vrijeme Isa alejhi selam da će biti mir i da će vladati jedno blagostanje. Pa se navodi da će se lavovi igrati sa kamilama i da će se tigrovi igrati sa kravama i da će se vukovi igrati sa ovcama i kozama i da će djeca se igrati sa zmijama i da niko nikome neće štetiti i da nikome niko neće nauditi. Danas znamo da su ovi najveći neprijatelji jednim drugima. Ali kada dođe vrijeme Isa alejhi selam, tada će vladati, znači, jedno blagostanje u kome neće, znači, niti lavovi nauditi devama, niti će tigrovi nauditi kravama, niti će vukovi nauditi sitnoj stoki, niti će, znači, zmija nauditi djetetu i tako dalje. I ovaj hadis je zabilježio Ebu Davud, Imam Ahmed, Ibn Hibban, Ibn Džerir i vjerodostojnim su ga ocijenili Hafil Ibn Hajar Raskalani i Imam Esujuti. Navodi se također u pojedinim predajama koje je zabilježio Imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca, kako to kaže Ibn Kesir, da će tada biti mir, da neće biti ratovanja i da će se, kaže, koristiti sablje kao srpovi da se sjeće žitarite i da se ubiru plodovi, jel? Neće se tad više sablja koristiti u rat. I tada će, kaže, sve ono što ima u bilo čemu, što ima u njemu nekakve negativnosti, nestaće, kao recimo otrov u zmijama. Neće toga više biti. Kaže, zemlja će izbaciti svoje izdanke, a nebo će obilnu kišu slati. I kaže, igraće se djeca sa zmijema i onda se navodi smisao prethodnog hadisa. Ostaće Isa alejhi selam na zemlji 40 godina. Vladaće na zemlji 40 godina.
mi smo govorili o Isau alejhiselam kada dođe da će u njegovo vrijeme biti šerijatska islamska država, u vrijeme njegovo vrijeme Mehdije ili kada budu. Hoće li biti prije toga, mi to ne znamo. Na muslimanima je da rade i da ulože sve napore da naprave sebi jeli šerijatsku zemlju i šerijatsku državu. Nakon toga umrijeće Isa alejhiselam pa će mu vjernici muslimani klanjati dženazu i ukopaće ga. I ovaj hadis je zabilježio Ebu Davud, Imam Ahmed, Ibn Hibban i također je od osnovinskog ocijenili ova dva prethodna hafiza koja smo spomenuli, to je Askalani i Sujuti. Kažemo da će biti jedno pravo blagostanje u vrijeme Isa alejhiselam, da će ljudi imati dovoljno dunjaluka i imetka. Navodi se u jednom hadisu koga bilježe Ibn Mađe, Imam Hakim sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da čovjek neće toga dana imati potrebe da jaše ništa od životinja i da ide u potrazi za svojim rizkom i za svojom opskrbom i napakom, znači to će mu dolaziti i bit će mu to sve jeli, nadohvat ruke, neće znači se morati posebno umarati u tom pogledu. Došlo je u pojedinim predajima opis ljudi koji će boraviti na zemlji u vreme Isa alejhiselam. Pa se navodi da je poslanik sallallahu alejhiselam kazao, kaže, dočekat će, kaže, Isa alejhiselam ili zateći će ljude iz tih kasnijih generacija, jeli? Kaže, oni su kao vi, poslanik sallallahu alejhiselam obraća ashabima, oni su, kaže, kao vi ili, kaže, bolji od vas. Ili bolji od vas, kaže, tri puta. I neće, kaže Allah Đelešanu, uništiti i poraziti umet u kome sam ja prvi, a Isa alejhiselam posljednji. Mi smo govorili, kad smo govorili o Mehdi, jednom smo spomenuli hadis koji je sličan ome, u kome Allahov poslanik alejhiselam kaže da Allah neće uništiti umet kome je poslanik alejhiselam prvi, a Mehdija u sredini, a jeli Isa alejhiselam na kraju. No međutim, kazali smo da je ovaj hadis nevjerodostojan. Ovaj hadis koga smo danas citirali je također nevjerodostojan. Ima slab lanac prenosilaca koga zabilježi Ibn Šejbe i Nuaym ibn Hamad u svome dijelu El Fiten sa slabim lancem prenosilaca. Također se prenosi od Ebi Hureyre radijallahu anhu da je kazao, blago se onima koji budu živjeli nakon dolaska Isa alejhiselam. Tada će se, kaže, dozvoliti nebu da šalje obilnu kišu i naredit će se zemlji da izbaci svoje izdanke. Kaže, pa čak kad bi posadio ti jednu špicu u pustinji gdje nema nikakve mogućnosti da nešto rodi, kaže, rodit će. I kaže, prolazit će čovjek pored lavova i neće mu smetati i neće mu nauditi. I opet se spominje da će čovjek stati na zmiju svojom nogom, nagaziti na nju i kaže, ona mu neće nauditi i neće mu štetiti. I ovaj hadis je zabilježio Imam Al-Diya Al-Maqdisi u svome dijelu Al-Muntaqa sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako to kaže Imam Sujuti i Šejh Albani. U jednom hadisu koga opet prenosi Ebu Hureyre se navodi da je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kazao da će Isa alejhiselam doći i da će na zemlji zateći 800 ljudi i 400 žena pravih, jeli, vjernika odabranih. Oni su, kaže, tada najbolji svijet koji će, jeli, biti na zemlji. No međutim, ovaj hadis je zabilježio Imam Dejlemi u svome Musnedu, a kada Imam Dejlemi bilježi hadis u svome Musnedu i ne bilježe ga drugi, onda je to jedan od znakova njegove slabosti, kako kaže Imam Sujutija u uvodnom dijelu El Džamiju Kebir, jednog svoga poznatog dijela. Ovo je ono, braće, što se tiče Isa alejhiselam u pogledu njegovog dolaska i boravka na zemlji i njegove konačnice na zemlji. Mi smo navodili prije toga i hadise koji govore o Mehdi i kakva će blagostanja biti, tako dalje, nismo ih htjeli ponovo ponavljati, jer se može i sad Isa zaključiti da će Mehdija Isa alejhiselam boraviti ovaj u jedno vrijeme jeli, na zemlji, tako da ne bi ponovo ponavljali one hadise jeli, koje smo prije toga spominjali. A znači akaid i ubjeđenje ehlu sunneta wal džemata jeste dolazak Isa alejhiselam, da je on živ kod svoga gospodara uzvišenog koji ga opskrbljuje, doći će nam i uspostavit će punu pravdu, jeli, i šerijatsku zemlju će, jeli, uspostaviti na zemlji. Kažemo opet, da li će do tada biti šerijatske zemlje ili neće, to ne znamo. I neispravno je kazati, kao neki što tvrde,
nema šarijetske zemlje dok ne dođe Isa a.s. Možemo kazati nema pouzdane i ne možemo kategorički tvrditi da ima, ali postoji mogućnost jeli, da bude takva država. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put, da nas sačuva svakog zla, da nas pouči našoj vjeri, da nam najbolje muči naša zadnja djela i da nas spoji u džennetu sa poslanikom alejhissalatu vesselam, sa Isaom alejhisselam, sa dobrima i šehidima, a oni su divno društvo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والشعارات كلها سقطت في الأرض وغابت حناجر وورود كلهم يدعي لك النسب الأوفى وأنت الحر. Aktivna islamska omladina Linz nudi vam širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na broj telefona 0043 732 601 865. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وقف الطفل وحده والليالي ورصاص من حوله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض
يقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع
قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى